Neki Banjalučani rekli da se dio Banja Luke spakovao i krenuo prema Srbiji, a dio je spremio cvijeće. To ne znam, ali da je veliki dio, da je 50-60 hiljada Banja Lučanja bilo spremno da ide, u to sam bio siguran i čuo sam tu stvar. I znam dobro da su putevi kroz posavski koridor bilo potpuno zakrčeni izbjeglicama, kolima, traktorima, ljudima. Momir Bulatović, bivši predsjednik Vlade, vi znate, bivši predsjednik Crne Gore i tako dalje, kaže da je srpska diplomatija, jugoslovenska diplomatija faktički spriječila pad Banja Luke. Da li je to tačno? Ne znam tačno. Misleći pritom da su Sjedinjene Države Evropa intervenirale kod vas i kod hrvatske strane da se jedinice zaustave. Ako se na to odnosi njegova primjedba, onda je to tačno. Jer kad smo mi kretali prema Banja Luci, kada je bila ofanziva u tom pravcu, ogromne kolone srpskih izbjeglica su bile zakršile posavski koridor na putu za Srbiju. Milošević se suočio sa tim gnjevnim izbjeglicama koji su mogli da ugrože i opstanak režima tamo. I govorio Amerikancima da ako do toga dođe, ako se on nastavi dalje, da ćemo poslati ovamo 3-4 divizije da uspostavi ravnotežu. Amerikanci su izgleda u to povjerovali. Jer je kod mene došao negde početkom, koncem septembra, mislim da se to događalo, ambasador Menzies i rekao da mi zaustavimo, da Amerika traži da zaustavi ofanziva prema Banja Luci, upravo zbog ovih razloga. Mi nismo zaustavili s tog momenta, on je došao ponovo kroz 5-6 dana i rekao mi vrlo jasno, ako se nastavi akcija, mi ćemo vas bombardovati na onaj način na koji smo bombardovali srpske trupe, srpske jedinice koncem augusta i početkom septembra. I nek znate, ovo je uzbiljno upozorenje.